četvrtom nastavku Goran Milić vodi nas u London. Redovi za gorivo i nervozni vozači s bezbroj objašnjenja i teorija urote. Upoznali smo Fionu Dober koja je darovala 85% dionica svojim zaposlenicima. U carstvu luksuza u Bond Streetu jedna dizajnirana lubanja s 8000 dijamanata prodana je za 50 milijuna funti. Otkrivamo novi sport za veterane 65+, hodajući nogomet. WhatsApp Paris, London, Berlin. U ponedjeljak u 20.10 na prvom.